U današnjem video radu analiziram vest da je kineski glavni borbeni tenk izvozne varijante VT-4 uspješno položio sve testove radi potencijalnog usvajanja naoružanja vojske Alžira. Naime, tokom svoje godišnje generalne skupštine akcionara 2023. godine, Inner Mongolia First Machinery Group, također poznata kao Firmaco, je izvestila da je njen glavni borbeni tenk VT-4 prošao sve testne procene u Alžiru. Prema navodima ove kompanije, njihov glavni borbeni tenk VT-4 je završio niz vežbi, postigavši 100% pogodaka u artiljerijskim testovima i prešavši 500 km u neprekidnoj vožnji i gađanju u različitim uslovima. Alžirska strana je pozitivno ocenila učinak ovog tenka na testovima, a napredak u kvalitetu je prepoznala grupa industrije naoružanja koja je svoje iskustvo podelila sa celom organizacijom. Kompanija Firmaco je osnovana 1954. godine u Baotou, unutrašnja Mongolija, i posluje u okviru korporacije China North Industries Group Corporation, poznatija po skraćenici Norinco. Ova kompanija je specijalizovana za proizvodnju oklopnih vozila i primarni je proizvođač glavnih borbenih tenkova u Kini za domaću narodnooslobodilačku vojsku, kao i za izvoz na inostrano tržište. Proizvodni asortiman ove kompanije uključuje nekoliko modela glavnih borbenih tenkova, kao što su tenkovi tip 59, tip 88, tip 96, MBT-2000 i VT-4. Kompanija Firmaco također je poznata po nazivima kao što su Fabrika 617 i Fabrika tenkova Baotou i ima dugogodišnju ulogu u snabdevanju vojnom opremom Narodnooslobodilačke vojske i drugih klijenata. Tenk VT-4 je također označen kao MBT-3000 i glavni borbeni tenk koji je Norinco razvio za izvozno tržište, a koji su već u upotrebi u Nigeriji, Pakistanu i Tajlandu. U službi od 2017. godine i korišćen je u raznim vojnim sukobima, uključujući operacije protiv Islamske države i Boko Harama. Ovaj tenk je težak 52 tone i njim upravlja tročlana posada, komandir, vozač i nišandžija. Ima ugrađen glatkocevni top ZPT-98A kalibra 125 mm, sposoban da ispaljuje podkalibernu municiju, visokoeksplozivnu protioklopnu kumulativnu i visokoeksplozivnu trenutno fugasnu municiju, kao i protioklopne vođene rakete. Njegovo sekundarno naoružanje uključuje teški mitraljez kalibra 12,7 mm postavljen na daljinski upravljanu borbenu stanicu, kao i koaksijalni mitraljez kalibra 7,62 mm. Tenk VT-4 pokreće VT kroz E1 V12 dizel motor koji proizvodi 1200 konjskih snaga, što mu omogućava najveću brzinu od 70 km na čas, kao i radijus kretanja od 500 km. Dizajn ovog tenka uključuje kompozitni oklop i FY4 eksplozivno-reaktivni oklop za pasivnu zaštitu tenka. Prema rečima njegovog glavnog konstruktora Feng Yibaoya, prednja zaštita je uporediva sa 500 mm homogenog čeličnog oklopa, a reaktivni oklop pruža približno 700 mm ekvivalentne debljine čelične zaštite. Tenk VT-4 uključuje karakteristike drugih kineskih glavnih borbenih tenkova, kao što su sistem automatskog menjača, top kalibra 125 mm, sistem poravnanja nišanske linije na ustavima cevi topa i autopunjač po principu vrteške, odnosno karusela. VT-4 A1, varijanta ovog tenka, ima i dodatne sisteme, uključujući sistem aktivne zaštite Hard Kill, koji uključuju bacače dimnih patrona radi stvaranja dimne zavese koja ometa nadolazeće protivoklopne rakete, uređe za lasersko upozorenje i radarske panele za poboljšanje odbrambenih sposobnosti.
Razvoj tenka VT-4 je počeo 2009. godine kao deo saradnje koji uključuje kompaniju Firmaco i druge kineske kompanije odbrambene industrije. Ovaj tenk je proizašao iz programa MBT-3000 koji je imao za cilj da obezbedi modernizovanu zamenu za prethodni tenk namenjen izvozu, a to je tip 92, odnosno MBT-2000. Nakon što je predstavljen na odbrambenoj izložbi Eurosatori 2012. VT-4 je predstavljen na narednim vojnim izložbama kao što su Dan oklopa Norinco 2014. i 10. kineska međunarodna izložba avijacije i svemira. Procena Alžira o kineskom tenku VT-4 je u skladu sa njegovom strategijom uključivanja različitih kineskih vojnih sredstava u svoj vojni arsenal. Alžir već koristi raznu vojnu opremu kineske proizvodnje, uključujući oklopne transportere tipa 90B, višecevne raketne bacače VM-80, samohodne haubice PLZ-45, raketne sisteme protivvazduhoplovne odbrane HK-7 kratkog i FD-2000 dugog dometa. Ruski tenkovi T-90 do avgusta 2024. godine nisu imali nikakvu vrstu aktivne zaštite tipa hard kill, pa se smatra da je malo verovatno da će Rusija u ovoj situaciji imati na raspolaganju uz isporuku takve sisteme za tenkove T-90 u alžirskoj vojsci u doglednoj budućnosti, pa se kao opcija nameće usvajanje kineskih VT-4 kao modernizacija alžirskih oklopnih jedinica.